1994. godine Milovan Đilas uh, je bio kod mene u stanu, dugo smo razgovarali, uh, rat je, ubija se Jugoslavije, odnosno već je ubijena, nema je, u krvi je. I Milovan Đilas izgovara rečenicu. Ovo je repriza drugog svjetskog rata, samo ovog puta bez partizana. Na to moja supruga mu odgovori, Džido, Boga mi ovoga puta samo sa partizanima. Jer kad zaista pogledamo ko su akteri, ko su vođe ubista Jugoslavije, svi su pripadali toj komunističkoj ideologiji, svi su bili uh, Titovi generali, Titovi NKVD-ovci, Udbaši, Uh, i, i, i tako dalje. Nije bilo ni jednog četnika. To je, nažal, to je nažalost istina, nažalost uh, sa izuzetkom jednog čovjeka, ali Jesed Begović nije bio, on bio nacionalni tako lider, je. nije tako bio nikada, nikada to. U knjizi imate opis susreta sa Alijom Jedinog uh, u Sarajevu kad na početku, kad je možda se još nešto moglo, moglo spriječiti. Međutim, vi i, i u tom susretu i u knjizi opet dajete karte, podjele. Zašto ne može, zašto je, zašto je tako teško razumjeti da, ne znam, ljudi mogu živjeti u istom gradu, da se ne mora ništa etnički dijeliti, da ta Bosna i Hercegovina kao i Jugoslavia, što ste rekli prije, da ne trebaju nikakve unutrašnje podjele, da, da se može u gradu živjeti zajedno. Da... A gotovo je bilo. Jer Bosna i Hercegovina, šta je bila Bosna i Hercegovina? Ona, ona je bila a, centralna Jugoslavija, mala Jugoslavija. I kad je velika Jugoslavija ubijana, odšla je Slovenija, odšla je Hrvatska, e sad je se postavilo pitanje opstanka te Jugoslavije. Svak jedna država, a tri naroda od kojih je svaki vuko na svoju stranu. I to je bila realnost, ono se me nikada nije dopadalo, ne dopada, ne dopada mi se ni danas. I, I mislim da bi, ja znam da je, da, da je ovo jeretički. Dejtonski mirovni sporozum je sjajan sporozum koji je zaustavio rat. I privremeni okvirni sporozum koji daje mogućnost za to za što smo izgleda i vi i ja, da se stvori jedna normalna država građana, ljudi, njenih stanovnika. Međutim, da li se to događa? Ne događa se. Nego se događa nešto sasvim suprotno, da danas u Bosni i, i u Hercegovini imate zakone kakvih nema nigde na svetu, otvoreno nacistički, otvoreno rasistički, da ne možeš ti u Bosni i Hercegovini, ako nisi Srbin, ako nisi Bošnjak ili ako nisi Hrvat, da budeš ni na jednoj državnoj funkciji. U Rumuniji je predsednik Rumunije etnički Nemac. Da li je moguće da u Bosni i Hercegovini jevrein ili, ne znam nija, etnički Slovenac ili Italijan bude predsednik predsedništva Bosni? Nije. I to je zakonom zabranjeno. To je... Ne, takvog, ne, ne, takvog zakona nema nigde u Evropi. Takvog zakona nema nigde, koliko ja znam, u svetu.